Općinski sud u Lukavcu dobit će još jednog sudiju. Utvrđeno i prijelazno rješenje za problem nedostatka prostora. U Općinskom sudu Tuzla predstavljen izvještaj o radu suda za 2017. i plan rada za ovu godinu. Postupajući tužilac predložio pritvor za dvoje osumnjičenih za trgovinu ljudima na području Tuzlanskog kantona. Općine Gračanica i Doboj Istok ovih dana ponovo su suočene s poplavama. Danas je Međunarodni dan rijeka. Borci uručili priznanje Ljekarskoj komori Tuzlanskog kantona za nemjerljiv doprinos u spašavanju života boraca Armije Bosne i Hercegovine i pripadnika MUP-a Tuzlanskog kantona. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Dobro vam večer. Općinski sud u Lukavcu uskoro će dobiti još jednog sudiju, daktilografa i nekoliko dodatnih prostorija koje će im ustupiti općina Lukavac. Rezultat je to današnjeg sastanka kantonalnog premijera, predsjednika suda i načelnika Lukavca. Rečeno je da će u narednoj godini općinski sud u Lukavcu ući u plan dogradnje kako bi dobili još 8 potrebnih kancelarija. Inače, ovaj sud je prošle godine, uprkos problemima sa prostorom i nedostatkom studija, bio među prvim po broju riješenih predmeta. Delegacija vlade Tuzlanskog kantona danas je posjetila i općinu Lukavac kako bi razgovarali o aktualnim problemima i načinima rješavanja. Općinski sud u Lukavcu odavno ima probleme sa nedostatkom studija i prostora. Zbog toga su danas predstavnici suda o tome razgovarali sa kantonalnim premijerom i načelnikom općine kako bi se pronašla potrebna rješenja do naredne godine kada bi se zgrada suda mogla i dograditi. Uspjeli smo danas dogovoriti da riješimo neke od tih problema, prije svega prijem jednog dodatnog sudije, jednog daktilografa, ono što je već planirano inače budžetom za 2018. godinu. Dalji problemi koji su rješavani, a to je problem smještaja općinskog suda u Lukavcu. Oni imaju određenih problema u smještajnim kapacitetima i evo dogovorili smo se da i tu iznađemo neko rješenje prijelazno, znači imaju dodatne prostorije tamo koji su u vlasništvu općine pa ćemo ih adaptirati. Isto tako smo razgovarali i o prostornim kapacitetima, odnosno proširenje ovog suda. Imamo obećanja, vjerojatno to neće moći u ovoj godini, obzirom da je budžet već ispunjen, ali imamo obećanja za narednu godinu da ćemo ući u plan za dogradnju suda od nekih 8 kancelarija koliko otprilike nedostaje ovom sudu da bi optimalno mogao da radi. Sve ove teme koje smo otvorili od kadrovskog pojačanja, rada na osiguranju prostora, bolje uslove za gruntovnicu i tako dalje, svi smo tu zajedno, svako sa svoje strane će se biti uključiti i meni je drago da i vlada sa svoje strane preuzima ono što može i da objektivno gledamo šta je realno to i činimo. Dakle, mislim da ovo je jedna dobra, zdrava atmosfera i da možemo u ovoj godini očekivati povećanje kapaciteta suda, bolje uslove za rad. Premijer Tuzlanskog kantona Jakub Surkanović i načelnik Lukavca Edin Delić su također razgovarali o projektima koji se realizira iz okolinskih naknada te o problemu legalizacije bespravno izgrađenih objekata, što je i gorući problem u Lukavcu. Mi smo kroz ove razgovore pokušali da riješimo određene probleme koji postoji na relaciji lokalne zajednice i vlade u smislu boljeg protoka informacija i funkcionisanja. Također smo željeli da se upoznamo i sa određenim prioritetima u radu projekata, kad su pitanje projekti općine Lukavac koji će biti kandidirani. Mi smo dogovorili sa načelništvom općine da u ovom narednom periodu podignemo ovu saradnju na jedan viši nivo. Govorili smo o problemu pristupa obali jezera Modrac i uređenju pristupa obali. Mi u ovom trenutku imamo zakonska rješenja takva da općina kao lokalna zajednica, nije naša ni bilo koja druga, ne može prići bez participacije sa vodoprivrednom spreča iz razloga što je zakonom definisano da je maksimalna granica dokle se popelo jezero najviše u toku plavnog vala, što je prilično apsurdna situacija. Evo, postoji spremnost premijera da i ta pitanja na neki način sistematiziramo i da otvorimo. Na kraju razgovarano je o sajmu turizma i ekologije i učešću kantonalne vlade u njegovom organizovanju kako bi ove godine bio podignut na viši nivo.
Ostajemo u pravosuđu. U Općinskom sudu Tuzla danas je predstavljen izvještaj o radu suda, uključujući realizaciju operativnog plana rada i plana rješavanja starih predmeta za prošlu godinu, kao i plan rješavanja predmeta u ovoj godini. Prezentovani su i rezultati dva najveća odjeljenja, privrednog i građanskog. Numerički iskazani rezultati Općinskog suda u Tuzli govore da je 2017. ovaj sud počeo sa blizu 150.000 nezavršenih predmeta, od čega su skoro 90% komunalni predmeti. U toku godine primljeno je još više od 52.000 predmeta, a godina je okončana sa 44.450 riješenih predmeta. Imali smo prebačaj normi za 21,24%, znači ostvarili smo mjesečnu, odnosno godišnju normu i prebacili za 21,24%. Ostvarili smo kvalitet rada suda iznad prosjeka u Federaciji Bosne i Hercegovine od 92,36%. Prvi smo sud u Bosni i Hercegovini po broju riješenih predmeta sudskom nagodbom. Ostvarili smo dobru ažurnost na privrednom referatu, na parničnom, krivičnom, prekršajnom i djelomično na izvršnom. Nisu svim rezultatima zadovoljni. Prvi put, znači do sad zadnjih 5 godina, imamo povećan broj neriješenih predmeta koji nisu komunalni. Zadnjih 5 godina stalno smo imali tendenciju smanjenja nekomunalnih predmeta. Evo, desilo nam se da smo prošle godine imali povećanje za 4% ili 544 predmeta, nismo zadovoljni. I u privrednom odjeljenju ističu dobre rezultate. Primili su 1324, riješili 1445, dok je neriješeno ostalo 900 predmeta. Ovakav trend se, koliko su meni dostupni podaci, nastavlja i sve sudije sa referata, znači privrednih sporova, bilo da se radi o klasičnim privrednim sporovima preko 5.000 ili o sporovima male vrijednosti ispod 5.000, ulažu maksimalne napore da se ovi predmeti rješavaju u što približnije moguće zakonom propisanim rokovima. U građanskom odjeljenju navode da su samo u 2 sedmice sudske nagodbe tim načinom riješili 128 predmeta. U protekle 3 godine posebno, a i kontinuirano, ima povećan broj rješavanja sporova sudskom nagodbom. Primjera radi, pretprošloj godini je to bilo 800 i nešto predmeta, u prethodnoj godini koja je prethodila je bilo 600 i nešto, a u 2017. godini 979 predmeta riješenih na ovaj način. Iz ove pravosudne institucije za jedan od ključnih problema u radu suda navode rad na čak 4 fizički odvojene lokacije u neadekvatnom i nedovoljnom prostoru. Policija sektora kriminalističke policije Tuzlanskog kantona uhapsila je Almira Ahmetovića, rođenog 1986. godine, i njegovu suprugu Šeherzadu Ahmetović, rođenu 1983. godine, zbog postojanja osnova sumnje da su od januara 2017. do marta 2018. godine počinili krivično djelo trgovina ljudima. Pretresen je i stambeni objekt u naselju Mihatovići u Tuzli prema naredbi kantonalnog suda Tuzla. Postupajući kantonalni tužilac predložio je jednomjesečni pritvor za osumnjičene. Postoji osnova sumnje da je bračni par Ahmetović u periodu od januara prošle do marta ove godine petero djece maloljetnika u životnoj dobi od 7 do 16 godina tjerao na prosjačenje. Osumnjičeni su konkretno da su u periodu od januara 2017. pa do marta ove godine petero djece koji su bili uzrastu od 7 do 16 godina, a koji su s njima živjeli u nekoj vrsti porodične zajednice, tjerali su i odnosno prisiljavali da rade teške fizičke poslove i prvenstveno da prosjače, a da sav novac koji prikupe, odnosno koji isprose, koji prikupe od prosjačenja, predaju njima, a ti novčani iznosi se kretali u iznosima od 20 do 150 konvertibilnih maraka dnevno. Osumnjičeni su djecu budili rano ujutro i bez obzira na vremenske uslove, vanjsku temperaturu i godišnje doba, prevozili autom na različite lokacije. I to u Tuzli, najčešće u Tuzli, ali i u Gradačicu, u Srebrniku, Brčkom, Orašju ili Sarajevu.
Pri tome su tu djeca, osim što su tjerali da prosjače i da budu na tim lokacijama od ranih jutarnjih sati do večernjih, najčešće kasnih sati, zabrinjivali da troše novac za vlastitu ishranu ili za neke druge vlastite potrebe, stalno ih kontrolisali, stalno ih nadzirali. Isto tako, nerijetko su ta djeca morala prespavati na otvorenim, na vanjskim lokacijama, bez obzira na vremenske uvjete, ili su morali pješačiti sa određenih udaljenih lokacija kako bi njima donosili dnevne zarade od prosjačenja. Ovakav način postupanja i iskorištavanja djece osudili su nevladinim romskim udruženjima. Predsjednik udruženja Eurorom Nedžad Jusić kaže da prije svega treba poštovati prava djece. Osuđujem svakog tko se tako ponaša i treba da adekvatno bude kažnjen od struktura vlasti, odnosno od tužilaštva i od suda s jedne strane. S druge strane, također želim da napomenem da Ministarstvo za rad i socijalnu politiku treba više da se uključi u rješavanju pomenutih problema, jer prema mojim nekim informacijama postoje dva vida prosjačenja, a to je jedan, baš malo prije što ste rekli, ljudi koji prisiljavaju djecu da bi stvorili sebi materijalnu korist, a s druge strane postoje određene porodice koje prosijače radi svoje egzistencije. Djeca žrtve prosijačenja predate su u nadležnost Centra za socijalni rad Tuzla. Iza nas je prvi mjesec ubiranja novca od povećanja akciza. Provjerili smo koje efekte je Zakon o akcizama donio u februaru. Saznajemo da je u ovom mjesecu po osnovu putarine za izgradnju autoputeva, izgradnju i rekonstrukciju drugih puteva iz cijene uvozne i domaće nafte i naftnih derivata prikupljeno 25 milijuna 873 hiljade maraka, što je za 16 milijuna 648 hiljada maraka više u odnosu na februar 2017. godine. To je, dakle, putarina koja se prikuplja na poseban podračun jedinstvenog računa i namijenjena je za izgradnju autoputeva i za izgradnju ostalih puteva u Bosni i Hercegovini. Za razliku od februara prošle godine, kada je prikupljeno nešto više od 9 miliona maraka, to su u stvari rezultati početka primjene izmjene i dopuna Zakona o akcizama, gdje je došlo do povećanja putarine koja se, dakle, plaća po litri derivata koja se proda na tržištu BiH. Pored ove putarine, dakle, koja je završila na posebnom dijelu računa, odnosno na podračunu jedinstvenog računa, prikuplja se dodatno i putarina koja iznosi 0,15 km za izgradnju puteva i po tom osnovu je u februaru ove 2018. još dodatno prikupljeno nešto više od 15 miliona maraka. Na današnjem zasjedanju općinskog vijeća Gradačac usvojen je rebalans budžeta općine Gradačac za 2018. godinu i prijedlog odluke o prodaji nekretnina za izgradnju gradske garaže. Vijećnici su usvojili i programe rada javnih ustanova i javnih preduzeća kojima je osnivač općina, te program obavljanja komunalnih usluga za održavanje gradske čistoće za 2018. godinu. Na današnjoj 12. sjednici općinskog vijeća Gradačac usvojeni su programi rada javnih ustanova i javnih preduzeća kojima je osnivač općina Gradačac, te nacrt odluke o utvrđivanju školskih područja osnovnih škola na području općine Gradačac. Budžet općine Gradačac uvećan je za 719.500 konvertibilnih maraka i nakon usvojenih izmjena i dopuna ovogodišnji budžet općine iznosi 13.614.250 konvertibilnih maraka. Sjednica je imala obiman dnevni red, a sve predložene tačke su usvojene. Realizovane su 22 tačke, od kojih ćemo izdvojiti svakako izmjene i dopune budžeta općine Gradačac, koji se odnose na novih 500.000 km koje su donacija federalne vlade i GSM licencije za izgradnju puta u industrijskoj zoni 2. Zatim donesene su tri odluke koje se odnose prije svega na vodosnabdijevanje općine Gradačac i donešena je jedna odluka koja se odnosi na izgradnju garaže u samom centru grada sa parking prostorima. Odluka o prodaji nekretnina za izgradnju gradske garaže je u nacrtu usvojena na prošloj sjednici, nakon čega je održana javna rasprava. Sljedeći korak je raspisivanje javnog oglasa za prodaju nekretnina u vlasništvu općine Gradačac putem javnog nadmetanja. Početna cijena iznosi 1.064.690 konvertibilnih maraka. Nakon izbora najpovoljnije kupca bit će zaključen ugovor o zajedničkoj izgradnji i diobi etažne jedinice sa općinom Gradačac.
Vijećnici su usvojili odluku o visini rente po metru kvadratnom korisne površine građevine koja će se graditi na gradskom građevinskom zemljištu, a na osnovu 850 konvertibilnih maraka koliko iznosi prosječna konačna građevinska cijena iz prethodne godine metra kvadratnog korisne stambene površine na području općine. Usvojeni su izvještaj o stanju lokalnih, kategorisanih i nekategorisanih puteva na području općine Gradačac sa planom popravke i sanacije i informacije o stanju poljoprivrednog i šumskog zemljišta u vlasništvu općine Gradačac sa prijedlogom mjera. Vijećnici su usvojili prijedlog programa održavanja riječnih korita za 2018. godinu na području općine Gradačac. U nastavku dnevnika. Općine Gračanica i Doboj Istok ovih dana ponovo su suočene s poplavama. Danas je Međunarodni dan rijeka. Borci uručili priznanje Ljekarskoj komori Tuzlanskog kantona za nemjerljiv doprinos u spašavanju života boraca Armije Bosne i Hercegovine i pripadnika MUP-a Tuzlanskog kantona. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Prema posljednjem izvještaju kantonalnog operativnog centra civilne zaštite Tuzlanskog kantona u Gračanici, vodostaj sprečen na mjerno mjesto Karanovac je 313 cm. Uslijed pada vodostaja došlo je do djelimičnog povlačenja vode sa poplavljenih područja, tako da je pod vodom još oko 15 hektara poljoprivrednog zemljišta u priobalnom dijelu. Na području Doboj Istoka pod vodom se nalazi oko 30 hektara poljoprivrednog zemljišta. Iz ove općine video linkom u dnevniku uključujemo kolegicu Amilu Zonić. Amila, kakvo je stanje na terenu i koji su posljednji podaci? Dobro večer, evo mi se nalazimo u općinskom štabu civilne zaštite Doboj Istok, a sa nama je gospodin Sulejman Delić, šef ovog štaba. Dakle, dobro vam večer. Dobro večer vama i gledalcima radio televizije Tuzlanskog kantona. Kakva je trenutna situacija sa poplavljenim područjem? Pa, u proteklim danima, znači od usred obilnih kišnih padavina i naglog otapanja snijega, uslijedilo je povećanje nivoa vodotoka rijeke Spreče, usred čega je došlo do izlijevanja i plavljenja oko 80 hektara poljoprivrednog zemljišta. Danas situacija je nešto bolja, rijeka se povlači u svoje korito i trenutno je pod vodom oko 20 hektara poljoprivrednog zemljišta. Evo, vi ste otprilike svake godine periodično izloženi izlijevanju rijeke Spreče i plavljenju poljoprivrednih površina. Kako stojite u kraj tome? Što je učinila lokalna vlast da situacija bude barem ublažena? Pa to bi mogli podijeliti u dvije neke smjera. Kad se radi o vodocima druge kategorije, gdje je nadležnosti lokalne zajednice, mogu istaći da je aktualna vlast na čelu sa opštinskim načelnikom Kemalom Braćom uradila u protekle tri godine, referentna je 2014. godina, ono što se dešavalo 2014. godine, od tad pa do danas ogroman posao na uređenju i zaštiti lokalnih vodotoka, u što smo uložili oko 2 miliona maraka. Uglavnom smo se bazirali na zone, urbane zone, gdje je postojala opasnost od plavljenja stambenih objekata i objekata infrastrukture. Kad se radi o vodotocima prve kategorije, gdje je nadležnost Agencije za vodno područje sliva rijeke Save, mogu reći između ostalog, znači da imamo dobru saradnju sa agencijom. U protekle tri godine smo uradili niz projekata na zaštiti obalnog otvora rijeke Spreče i zaštiti poljoprivrednog zemljišta, i u što je uloženo cirka milion maraka, to je nekih 5-10% ukupne vodne površine koja prolazi kroz Doboj Istok u dužinu 12 km, ali generalno ne možemo biti zadovoljni. Prije svega i plavljenjem rijeke Spreče, upravljanjem hidrocentralnim odraz u Lukavcu, jer kako rekao ste, imamo konstantno, znači u prosjeku pet puta u toku godine plavljenje poljoprivrednog zemljišta, uslijed čega se nanosi ogromna materijalna šteta poljoprivrednim proizvođačima. I mi smo evo jutros imali sjednicu štaba na kojoj je raspravljano vezano za aktualnu situaciju vezano za plavljenje u dolini rijeke Spreče, i moram istaći da je prisutna velika nervoza kod naših građana, da smo donijeli zaključak da idemo u izradu registra površina poljoprivrednog zemljišta koje konstantno plavi, i vjerovat ćemo mi
biti prinuđeni i da podnesemo i tužbe ili građani u svoje ime, da im mi pružimo pravnu i drugu vrstu pomoći da ostvare svoje ovo pravo. Jer ovo poljoprivredno zemljište je faktički potopljeno, poljoprivredno zemljište od čega građani naši nemaju nikakvog efekta na kraj godine. A da li sami građani mogu učiniti nešto da bi situacija bila malo bolja? Pa sigurno da mogu. Ja moram primijetiti da kad se referiramo ponovno na 2014. godinu i poplave koje se desile tad i sa štetom od nekih 25 miliona za ovako našu malu lokalnu zajednicu, da je to na neki način svima nama treba da otvori oči i onima koji još nisu otvoreni, da čuvamo, štitimo naše rijeke, naše resurse, jer priroda nam to vrati i kazni nas na najgori mogući način. Tako da sigurno i od 2014. godine i svijest ljudi i nadležne službe čine napor da prije svega znači da radi o otpadu, krutom otpadu i svim drugim onečišćenjima, da se vrši kontrola, da svijest kod građana je daleko na više nivou i evo mogu reći, bar kad se radi o vodovodima druge kategorije, nismo imali poplava od 2014. do danas na prostor općine Doboj Istok. Šta je sa višim instancama vlasti? Koliko one doprinose da se ova situacija spriječe, poplave i zaštiti imovina građana i poljoprivredno zemljište? Pa to je to bolno pitanje, znači, za sve lokalne zajednice. Evo, mi pokušavamo i općina Doboj Istok u saradnji i sa općinom Gračanica i da zajednički djelujemo i izvršna vlast i zakonodavna vlast i inicijative, upućujemo apele i prema javnom preduzeću Spreča, prema nadležnim ministarstvima vlade i kantona, prema agenciji za sliv rijeke Save i tako dalje. Ono što trenutno, što bi rekli, imamo na stanu, imamo izrađen glavni projekat koji je prošao reviziju, regulacije korita rijeke Spreče, potrebna su ogromna finansijska sredstva koje je vjerojatno i sam kanton nije moguće se obezbijeti i sigurno da država u cijelini bi se trebala uključiti da ovo pitanje se razriješi na najbolji mogući način. I naravno ostaje problem jezera Modrac. Ja znam da se ova tema često sa naše strane i poteže i upućujemo apele i prema inspekcijama i tako dalje i zagađivačima, ali smatramo da, ne želim da optužujem ni menadžment javnog preduzeća Spreča, ali svakako da ono što mi imamo argument ovo da smo mi poplavljeni. Da li su planovi objektno dobro urađeni, da li se gazduje po tim planovima i tako dalje, smatram da tu ima prostora da se to kvalitetnije uredi i da pravovremeno, znači, u saradnji i praćenju hidrometeorološke situacije, da na vrijeme se reaguje, da se ispuštaju vode pravovremeno, da se ne bi došlo u situaciju da imamo plavljenje poslije svake veće kiše. Evo, hvala vam za ovo obilje informacija. U želji da nam se nikad i inače nikom ne ponovi 2014. Slažem se i hvala vam na posjeti. Cijenjeni gledalci, gost Dnevnika 2 bio je Sulejman Delić, šef štaba civilne zaštite općine Doboj Istok. A danas se slavi Međunarodni dan rijeka. To je prilika da se bar jednom godišnje podsjetimo na veliki značaj vode i njenu nemjerljivu vrijednost. Također, Bosna i Hercegovina sa više od 9200 metara kubnih vode po glavi stanovnika spada u najbogatije zemlje sa pitkom vodom u regiji i među 10 je najbogatijih zemalja u tom smislu u Europi. To sasvim jasno ilustrira važnost vodnih resursa za zemlju i za našu regiju, a u nastavku ćemo ovom datumu, jako bitnom za čovječanstvo, sa profesorom doktorom Muhamedom Omerovićem, predsjednikom Eko Saveza Eko Zeleni Tuzlanskog kantona. Jedan ekologizam kaže kakve vode, takvi ljudi. I s tim u vezi mi možemo da kažemo da je obilježavanje Međunarodnog dana rijeka veoma važno i to predstavlja možda potrebu da nadležna ministarstva na nivou države se utemelje, jer Evropska povelja o vodi kaže da vode ne poznaju granice. Mi nećemo moći očuvati naše rijeke u okviru
administrativni i politički crta, nego rijeke se čuvaju u okviru slivova. Dakle, mi svi živimo nizvodno. Jedno bi trebalo da bude ekološko pravilo, a i pedagoško pravilo, primimo i propustimo čiste i zdrave vode. A predstavnici Saveza dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona uručili su danas zlatnu plaketu Sljeljanoj mljekarskoj komori Tuzlanskog kantona. Razlog za to je nemjerljiv doprinos heroja u bijelom koji su pružili borcima armije Bosne i Hercegovine. Zlatna plaketa s Ljiljanima uručena je danas za nemjerljiv doprinos ljekara u spašavanju života i dijelova tijela pripadnika armije Bosne i Hercegovine i MUP-a Tuzlanskog kantona u odbrani naše zemlje. Pošto imamo i sada bolesnih pripadnika, a naša je statutarna obaveza da se brinemo o njima. I u tom cilju razmatrati, dotakli smo se teme o ulozi i značaju ljekara u odbranu slobodačkom ratu 1992-1995. Gdje smo tako donijeli odluku da, pošto ljekari i svo medicinsko osoblje dali nemjerljiv doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine, u ratu 1992-1995, u spašavanju života i dijelova tijela pripadnika armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, tako da smo odlučili da im dodijelimo zlatnu plaketu, Saveza dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona. Ovo je doktorat iz života, mira i rata. U ratu su postale razne vrste boraca. Bilo je mnogo ljudi koji su bili na prvoj liniji i kad te ljude vidite, svako od nas bi trebao da ustane i da im se pokloni. Da njih nije bilo, mi danas ovdje ne bi bili i ne bi govorili ovo. Za ovo priznanje, kaže Husein Agić, zaslužni su ljekari, medicinske sestre i tehničari i svi oni koji su u ratu pomagali borcima armije Bosne i Hercegovine. Ovo priznanje ide u prvoj liniji tim kolegama koji nisu s nama. U drugoj liniji ja ću istaći kolektiv s kojim sam ja imao priliku raditi. To je kolektiv naše klinike za ortopediju i traumatologiju, imenom i prezimenom doktori Kačar, Filipović, Karkašević, Agović, Fazlić. Mi smo radili šta smo znali i umjeli onako najbolje kako je trebalo. I treća grupa su opet borci, vraćamo se, koji su sa mnom otišli u Teheran, njih stotinu, na liječenje. Ja bi ovo posvetio tim trima grupama ljudi. Predstavnici Saveza dobitnika najvećih ratnih priznanja Tuzlanskog kantona prethodno su uručili 4 plakete sa zlatnim Ljiljanom za doprinos u odbrani Bosne i Hercegovine zaslužnim institucijama. Toliko o dnevniku, slijede sportske aktualnosti i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Nakon Real Madrida, Liverpoola, Juventusa i Manchester City-a, sinoć su nastup u četvrtfinalu nogometne lige prvaka osigurale ekipe Sevilla i Rome. Sevilla je eliminisala Manchester United gostujućom pobjedom 2-1 nakon što je prvi susret u Španiji završen bez golova, dok je Roma golom Edina Džeke na Olimpiku slavila protiv ukrajinskog Šahtar Donjecka sa 1-0. Rimljani su u prvom meču u Ukrajini poraženi sa 2-1 i zahvaljujući golu u gostima ostvarili su plasman u dalje takmičenje. Večeras se igraju preostala dva revanš susreta osmine finala. Bešiktaš Bayern München, prva utakmica 5-0 za Bayern i Barcelona Chelsea, prvi susret 1-1. Prezentacijom na stadionu Grbavica kompletirana je posjeta predstavnika UEFA Nebojše Ivkovića lokalnim zajednicama na kojima se nalaze stadioni koji konkurišu za unapređenje infrastrukture za potrebe odigravanja utakmica nogometne A reprezentacije Bosne i Hercegovine u skladu sa propisima UEFA. Nakon što su ranije predstavljene prezentacije u Zenici te na stadionu
stadion Asim Farhatović Hase i u općini Novi Grad, generalna ocjena predstavnika UEFA i stručnog tima Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine je da su sve prezentacije bile zanimljive i sadržajne, te dobro pripremljene. Ostavlja se zadatak svim lokalnim zajednicama da nastave aktivnosti u skladu sa prezentiranim planovima i projektima, kao i na iznalaženju financijskih sredstava, a Nogometni savez Bosne i Hercegovine će, kao i do sada, podržati perspektivne projekte iz fondova UEFA i FIFA, a u skladu sa prioritetima. Među klubovima koji će naredne sezone igrati u društvu najboljih košarkaških timova regiona nalazi se i IGOKEA. Aktuelni prvak Bosne i Hercegovine je dobio mjesto u oba ligi bez obzira na to da li će ponovo postati šampion države. Prethodnih godina su mjesto u regionalnom takmičenju dobijali osvajanjem prvenstva, ali to više neće biti slučaj. IGOKEA će očigledno biti standardan član ABA lige bez obzira na rezultate u prvenstvu Bosne i Hercegovine, gdje realno gledajući nemaju gotovo nikakvu konkurenciju, ali ovim potezom prvenstvo naše zemlje dodatno gubi na značaju i zanimljivosti i igraće se samo za prestiž. Tim iz Laktaša je dakle jedan od 11 sigurnih učesnika ABA lige za narednu sezonu, a posljednji član će biti pobjednik druge ABA lige. Treba istaći da će od naredne sezone 11. tim lige igrati doigravanje za ABA ligu sa drugoplasiranim iz druge lige, a umjesto Final Fora od naredne sezone bit će igran play-off najbolja četiri tima. Nakon višegodišnje pauze pokrenute su aktivnosti u ženskom reprezentativnom rukometu. Na posljednjoj sjednici Upravnog odbora Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine odlučeno je da se za koordinatoricu ženskih selekcija do 14, do 16 i do 18 godina imenuje Zlata Zubac. Za potrebe odigravanja IHF EHF Women's trofeja koji će se držati u Tuzli od 29. maja do 3. juna imenovan je stručni štab reprezentacije do 18. godina i to Kornelija Rajković-Leko kao selektorca te Vladimir Suvajac i Sanja Vajgorić kao treneri. Prvo okupljanje igračica rođenih 2000. godine i mlađih je u aprilu. U narednom periodu će se pristupiti raspisivanju konkursa za konačno imenovanje stručnih štabova do 14, 16 i do 18 godina, a sve u koordinaciji sa Zlatom Zubac, Komisijom za stručna pitanja i važećim pravilnicima Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine. Bosansko-hercegovačka paraolimpijka Ilma Kazazić zauzela je 15. mjesto u veleslalomskoj utrci na zimskim paraolimpijskim igrama u Pjongčangu. Kazazić novi nastup očekuje u subotu kada će se takmičiti u disciplini slaloma. Najuspješniji plasman za Bosnu i Hercegovinu do sada je imao Nijaz Mjemić na zimskim paraolimpijskim igrama u Vancouveru 2010. godine, kada je bio 39. u slalomu i 38. u veleslalomu. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas provladava oblačno vrijeme s kišom i pljuskovima. Sutra u Hercegovini i na jugozapadu Bosne umjereno do pretežno oblačno, u ostatku Bosne pretežno sunčano. U večernjim satima kiša se očekuje u Hercegovini, Krajini i na jugozapadu Bosne, u noći sa petka na subotu u cijeloj zemlji. Jutarnje temperature od 0 do 5, a dnevne od 11 do 17 stepeni. Grgaprom pravilom, lom od cijena. Cijene su sada niže od 10 do 50%. Kuhinje od Mediapana 650 maraka, kuhinje mini 250 maraka, kuhinja na ugao 840 maraka, cipelari 80 maraka, spavaće sobe već od 600 maraka, a ujedno objavljujemo totalnu rasprodaju zavjesa i jastučnica sve za marku i po, te još bezbroj proizvoda po izuzetno niskim cijenama. Meteorološke prilike su relativno povoljne. Opšta slika će biti ljepša u unutrašnjosti, mada će povremeno biti tmurno, slabljenje južine i temperature koje neće suviše oscilirati, povoljno će djelovati na većinu stanovništva. Dan otvorenih vrata.
Testiranje za stipendije. Test opšteg znanja iz matematike. Iskoristite svoju šansu za kvalitetno obrazovanje. Tvoja budućnost je tvoj izbor. Internacionalni univerzitet u Sarajevu. Petak, 25. mart u 14 sati. Internacionalni univerzitet u Sarajevu. www.ius.edu.ba. Zbog izlijevanja rijeke Une i dalje je obustavljen saobraćaj na dionici Špilja-Vrioci na magistralnom putu M14 Bosanska Dubica-Kostajnica. Zbog većeg odrona obustavljen je saobraćaj na regionalnom putu R408 Drvar-Martin-Brod. Za obje dionice u funkciji su alternativni pravci. Učestali su odroni na brojnim dionicama. Na autoputu A1, dionici Sarajevo-Zapad-Lepenica, zbog aktivnog klizišta saobraćaja u tunelu Igman, kao i na mjestu radova preusmjeren iz vozne u preticajnu traku. O ne! Opet je previše skuhano. Jaja su polomljena. Nije dovoljno. Ili je previše skuhano. Nikada ne znate kada su jaja gotova. Zaboravite na sve to. Sa Delimano Utile uređajem za pripremu jaja rezultat će biti savršen. Mekano, srednje ili tvrdo kuhano. Na oko ili možda omlet. U Utile uređaju možete da pripremate čak i povrće, rižu ili voće. Brzo i sigurno, jednostavno korištenje. Delimano Utile uređaj za pripremu jaja i kuhanje na pari. Sada može biti vaš po specijalnoj cijeni za 24,95 km. Samo napunite bazu sa vodom. Dodajte do 7 jaja, zatim zatvorite i upalite. I to je sve. Uređaj radi na struju i u nekoliko sekundi.